I said, Allah will tell us all that. But for good being as a genius, who can say Allah will be prestani sa činjenjima? Problem kod našeg naroda jeste kada možda i on uči da dođe u džamiju pa kaže, ma kako ću ja u džamiju, vidiš kakav sam ja bio do sad. Šta sam ja sve radio, pa nije me mjesto u džamiju. Baš tebi se Allah obraća, la tahna pumi rahmetillahi, nemoj gubiti nadu Allahu u milost. Nego odluči da ona loša djela koja si činio, prestaneš. I da se pokriješ Allahu i da kriješ bolji putem, sirabom, sredim, ispravnim putem. Koliko je poštovana braća, Allah milostiv, će nam dodatno kazati i ovaj ajet gdje Allah Dželešanu kaže u svojoj Al-Furqan illa men tabe wa ahmene wa amir amelan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Oni koji se budu pokajali za svoje grijehe. A šta je onda? Kaže, i uzvjerovali u Allaha, počeli da vjeruju u Allaha i počeli da radi dobra djela. Dakle, ona osoba koja se pokaje, počne da vjeruje u Allaha, počne da čini dobra umjesto loših djela koja čini. Allah će iz svoje milosti u Kur'anu stoji njihova loša djela koja su radili, obrisati i čak pretvoriti u dobra djela. E, na tebi je sada red. Na tebi je sam sebi da kažeš, pa neću više Allahu nepokoran da budi. Ako budeš bio iskren, i nakon tvoga pokajanja kreniš lijepim putem da činiš dobra djela, Allah Dželešanu će iz svoje milosti tvoja loša djela u dobra djela tvojiti. E sad, da ne bi neko pogrešno shvatio pa kaže imam ja vremena, ja ću griješiti pa onda pred kraj života ja ću se pokajati i to je to ne. Allah Dželešanu poziva sada i svaki dan da se kreješ i svaki dan da se ne popravljaš jer niko od nas ne zna hoće li sutra. Pogledajte mi samo kolika je Allahova milost. Sada ćemo navesti nekoliko načina na koje mi vjernici možemo da steknemo Allahovu milost. Jer velika bi bila greška i veliki bi bio problem da imamo ovako velikog gospodara koji ima ovako veliku milost, a da se baš nama ne smije. Zamisli da dođeš na sudnji dan i u džennet niko ne može ući bez Allahove milosti. I ti vidiš kako ljudi ulaze u džennet, a tebi se Allah ne smije. Koji bi to bio pitak? Imamo šest načina kratkih kako da nam se Allah smije. Prvi jeste pokornost Allahu i njegovom poslaniku. U suri Ali Imran Allah Dželešanu kaže وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Pokoravajte se Allahu i Rasulullahu, pa će vam se Allah smije. Poštovana braće, pokornost je lahka, te pokornost je teška. Pokornost je radi sve što Allah traži od tebe i kloni se onoga što Allah zadaje. Slijedi Rasulullaha i Allah će ti se na svom dan uzvjerovati. Drugi način na koji možemo steći Allahovu milost je veoma lahak način, ali vidjet ćete koliko ga nisam postavio. Zove se, kada se Kur'an uči, šutite i slušajte. Allah Dželešanu kaže وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Kada se Kur'an uči, vi pažljivo slušajte i nemojte pričati, pa će vam se Allah smilovati. A pogledajte, poštovana braćo, nas. Koliko puta pred džumu učimo suru Kef, ili koliko puta čujemo da se u džamii uči Kur'an, a mi umjesto da slušamo i da šutimo, mi apsolutno Kur'an ne slušamo, nego i mi u horu pričamo. Na jednoj strani se Kur'an uči, a na drugoj strani naše džematije pričaju, bez imalo poštovanja prema Allahovom govoru. Nije ovo slučaj samo sa Kur'anom. Pogledajte kada Ezra uči, kada mu jezik uči Ezra, a hvala Allahu Ezra se uči. Vjernici umjesto da slušaju Ezan, da ponavljaju za mujezinom ono što mujezin uči, pa da na kraju Ezana prouče Ezansku dobu. Mi često Ezan ne slušamo, nego u glupama sjedimo, u sakovima sjedimo i pričamo. Ispred džamije sjedimo i pričamo. Kada Ezan uči, najbolje poštovanje prema Ezanu je što se odazoveš u džamiju. A kada već kreneš u džamiju, drugi način poštovanja prema Ezanu jeste šta? Da slušaš što mu jezik uči i da u sebi ponavljaš.
vi znate koliko mi to radimo. Treća stvar oko koje se lako može Allahova milost postići jeste, poštovana braćo, izmirenje posvađanih muslimana. Koliko sam samo puta, i sam ja ne znam, u ove dvije godine govorio o ovoj temi. Koliko puta mi je nekoliko vas iskrenulo pažnju, efendija ti istup iz zube govoreći, a nama ne ukajete. Ja znam da je to tako. Ali ja znam da je Allah Dželešanuhu kazao ona alejke ila bela. Na tebi je da ostaneš. Allah Dželešanuhu poštovana braćo. U suri Al-Hudurat. Njenom desetom ajetu kaže ajet kojeg bi svako od nas trebao zapamtiti. Innama al-mu'minuna ikhwatun. Fa aslihu bejne ahawaykum. Doista su vjernici braća. Pa pomirite dva zavađena brata. Vettequllaha i Allaha se bojte, la'allakum turhamun, ako hoćete da vam se Allah smiluje. Raditi, poštovana braćo, na pomirenju dvojice muslimana je također jedan od načina kako da nam se Allah smiluje. Ružno je, poštovana braćo, ružno je vidjeti muslimane koje Kur'an naziva braćom, posvađane, zavađane i ljute jedni na drugi. Pravi vjernici koji Allahovu milost žele, rade na tome da se muslimani, gdje god oni bili, ako su posvađani, da se pomire, ako su u lošem stanju, da se to njihovo stanje, poštovana braćo, popravi. Ali pogledajte vi naše stanje. Ovo je Kur'an i ovakvi bi trebali da budemo braća. Ali čini mi se mi Kur'an samo imamo kada hoćemo da kažemo da smo muslimani, a daleko smo od Kur'ana i Kerima. Pogledajte samo koliko je nas zavađenih i posvađanih. A u istim safovima klanjamo. I za istog imama klanjamo. Isti zrak uzdišemo. U istom selu živimo. U istog Allaha vjerujemo. Ali nismo nadmi kakve Allah od nas traži da budemo. Mnogo nas je, poštovana braćo, podijeljenih. A malo nas je oni koji rade da se posvađani muslimani pomire. Čak imam osjećaj da je mnogo više oni koji vole da se muslimani svađaju. I mnogo više je oni koji vole da potpale vatru umjesto da gase. A gledajte čuda, oni koji pomiruju njima će se Allah smilovati. A oni koji zavađaju muslimane, takvi čine fitnet. A fitna je gora od ubijanja. Ti ukoliko si posvađan sa svojim bratom iz svoga sela ili sa svojim rođenim bratom, kako bolan možeš očekivati Božiju milost ako nemaš milosti da prvi priđeš svome bratu i da postanete ljudi u najboljem ruku. Četvrta stvar, kako Allahovu milost možemo steći, jeste čuvanje džemata. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: "El džematu rahmetu." U džematu je, sa džematom je Allahova milost. Džematom je milost. A u razjedinjavanju, u cijepanju džemata je azabun, jaza je kazna. Peta stvar, koja je također veoma lahka, a veoma smo se udarili od nje, jeste čuvanje naših jezika. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadisu kojeg je zabilježio imam Bejhaki, رحم الله عبدا تكلم فغنم او سكت فسلم. Allah će se smilovati čovjeku koji kada bude pričao istinu, pa će biti nagrađen zbog toga, i smilovat će se Allah čovjeku koji bude šutio pa se spasio. Odnosno, ako imaš šta dobro reći, to kaže. A ako imaš laž da govoriš, ne istinu, ono što nije dobro, bolje ti je šuti. Jer men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir fa yaqul khayran aw yasmut. Ko bude vjerovao i ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro
ili neka šuti. Kada bismo se mi, braćo, ovoga zadržavali? Pa kada znamo da nešto nije istina, da to ne pričamo, kako bi mi bili bolji ljudi? Kada bismo se ovo pridržavali, pa da umjesto pričamo o svojim porodicama, mi pričamo o tuđim porodicama? Kako bi bilo stanje u džematu, u mjesnoj zajednici, u našem okruženju? Mnogo, mnogo bolje. I posljedna stvar koju ću spomenuti jeste, Allah Želešanu će se poštovana, da će smilovati milostivim koji u svome srcu imaju milosti. Potrebno je, znači, da u našim srcima imamo rahmeta. A danas sve više nam srca postaje tvrda i nema više milosti u nama. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ar-rahimune yarhamuhumur rahman." Milostivima će se Allah smilovati. Ili milostivima će se milostivi smilovati. Slušaj sad dalje. "Irhamu men fil ardi jerhamku men fi samai." Budite milostivi među ljudima, pa će vam se smilovati onaj koji je na nebesima. A u drugom hadisu Allahu poslanik alejhi selam je rekao: "Men la yerham innase, la yerhamuhu Allahu azza wa jalla." Onaj ko nema milosti prema ljudima, nije mu se Allah neće smilovati. Onaj ko nema milosti prema drugim ljudima, nije mu se Allah neće smilovati. Poštovana braćo, obratimo pažnju na ove hadise. Potrebno je iz dana u dan sve više milosti među nama. Otuđili smo se jedne od drugih. Postali smo jedni prema drugima grubi, osori, zavidni. Niko nikome ne vjeruje, zato što nema milosti u našim srcima. A poštovana braćo, ako milost ode iz naših srca, bit će ti svejedno kada ti budeš imao, a tvoj komšija biće ti svejedno, nećeš imati osjećaja, pa čak će i životinja biti bolja u tim stvarima od čovjeka. I na kraju, ono što ne želim da završim jeste Allahove milosti je veoma bitna. Bez Allahove dželešanu u milosti niko, ama baš niko u džene ne može ući. Koliko god ga klanjali, stalno ne izlazili iz džamije, ako nam se Allah ne smiluje, braćo, u džennet neće moći ući. Jer je prilike Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Niko neće ući u džennet bez Allahove milosti." Pa upitaše: "Pa niti Boži poslanik?" Kaže: "Nija. Nija neće ući u džennet osim ako se Allah ne smiluje." Poštovani braćo, radimo na tome da se pokoravamo Allahu i da slijedimo Resulullaha. Kada čujemo da uči Kur'an, slušajmo, ne mogu pričati. Kada čujemo da je znam, odazovimo se je znamu, a ako smo učani, slušajmo, nemojmo pričati. Radimo na tome da ako imamo našem komšiluku zadađeni, da pokušamo im popraviti, nikako pokušati. A ako smo mi zadađeni na jeziku popravi, radimo da se šta popravi na tome. Čuvajmo ženat, vodimo računa o svome jeziku i budimo milostivi prema drugim ljudima, pa će se i nama Allah smilovati na svom jedan, kada nam Allahova milost bude trebala da nas izbavi, da ne odimo u džene, nego da uđimo u lijepi džennet. Allahu, ti si onaj koji je najmilostiviji, budi milostiv prema nama, našim roditeljima, našim umrlima, oprosti nam grijehe i uvedi nas u lijepi džennet.